Dobro večer, poštovani gledaoci. Gledate Vesti. Ja sam Svetlana Radosavljević. Na početku, kratak pregled najvažnijih informacija. Naučno-tehnološki park Čačak podržava kompanije u procesu pripreme inovacionih i razvojnih projekata. Ataše za kulturu ambasade Austrije Adrian Fajks posetio Milanovac. Potpisani ugovori o finansiranju klubova i sportskih udruženja u Ivanjici. Na klizalištu Sportskog centra Mladost u Čačku promocija hokeja na ledu 15. februara od 12 časova. U Srbiji u sredu ujutru magla, popodne razvedravanje, temperatura do 13 stepeni. Naučno-tehnološki park Čačak kroz projekat Inovacije i nove tehnologije u malim i srednjim preduzećima u centralnoj i zapadnoj Srbiji podržava 15 selektovanih kompanija u procesu pripreme inovacionih i razvojnih projekata kroz mentoring program, a u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor. U okviru ovog projekta danas je održan sastanak sa predstavnicima inovativnih kompanija. Program inovacije i nove tehnologije u malim i srednjim preduzećima u centralnoj i zapadnoj Srbiji sprovode mentori sa iskustvom u radu sa poslovnim sektorom više od 10 godina iza kojih stoje značajni rezultati uspešnih privrednika. Pravo učešće na programu imala su mala, srednja preduzeća i preduzetnici sa teritorije centralne i zapadne Srbije koje unapređuju svoje poslovne procese, usluge i za to su im potrebna dodatna finansijska sredstva. Momir Glišić osmislio je kombajn za sakupljanje voća koje pada na zemlju i koji bi ujedno zamenio 80 radnika. Ta inovacija na kojoj sam ja radio je došlo se na ideju da se uradi, jer je bilo potrebe, odnosno bio je problem, jer svaki rod voća nosi sa sobom problem koji treba rešiti kako za što kraće vreme sakupiti te plodove, jer gube kvalitet i proizvodnja, kako bi rekli, pada. Da bi dobili u proizvodnji i rešavanju tog istog problema, a problem je još veći nedostatak radne snage, odnosno nedostatak drugih nekakvih mašina ili tehnika ili kombajna koje bi to radili. Postoje doduše još neke mašine koje to rade, ali ne na ovaj način, znači ne sakupljaju. Nenad Milić se iz Francuske vratio sa porodicom u Srbiju i odlučio da osmisli modularni vetrogenerator. Modularni vetrogenerator je osnovan iz raznih segmenata i njegova je prednost što može da se uz finansijsku potrebu klijenta nadograđuje se u visini. Znači, to je naša neka inovacija od ove moje kompanije. Čemu je to namenjeno? Proizvodi struju. I može da se za neke ruralne ili neke male okoline dopuniti neka domaćinstva ili neke kuće u sklopu nekoliko ili sam pojedinac, zavisi od potrebe. Ali svakako proizvodi struju. Najveći segment kad je u kompletu može da prinosi 20 kW čas struje, s obzirom da kad bude bilo ti optimalni vetrova, a minimalna je 5 kW struje. Predavanje sa temom pripreme razvojnih projekata u okviru komponente mentoring programa na pomenutom projektu realizovali su predavači iz Regionalne razvojne agencije Zlatibor. Tokom decembra meseca bio je raspisan javni poziv za kompanije, a komisije su tri puta zasedale i ocenjivale predložene projekte. Odabrano je 15 najinovativnijih. Sa kompanijama je se radilo svakom od njih po 5 dana, što znači ukupno 75 dana je trajala ova mentorska podrška i oni su imali neke 4 komponente koje su primili u okviru tehničke podrške, a to se tiče pripreme predloga projekata i upravljanje malim timovima, procjena inovativnosti njihovih poslovnih ideja i samih kompanija koristeći različite alate za procjenu, zatim analiza svih dostupnih izvora finansiranja kojima bi oni mogli da finansiraju
te svoje inovativne i razvojne projektne ideje i ono čemu smo najviše posvetili pažnje, to je izrada aplikativnih formulara kojima su oni konkurisali ili će konkurisati za dostupne izvore finansiranja. Prilikom odabira projekata stavljanja akcenat na to da se vidi na koji način će se one komercijalizovati, a svih 15 ideja su, prema rečima Panićeve, vrlo ostvarive. U narednom periodu ove kompanije će da apliciraju za sredstva kod različitih fondova. Od 15 kompanija koje su dobili ovaj set usluga rada sa mentorima i na kraju dobijanja svog projekta koji se baš tiče konkretne poslovne ideje i spremnosti da se ona finansira, da li je to iz programa Fonda za inovacijnu delatnost, Fonda za razvoj ili iz nekih drugih EU programa ili možda drugih donatorskih programa. Kompanije su iz Čačka, iz Užica, iz Gornjeg Milanovca, iz regije u stvari Moravičkog okruga i okruženja, drugih okruga Raškog i Zlatiborskog okruga koji nas okružuju. Ovo je bila samo jedna od aktivnosti na projektu koji je podržan od strane EU Pro Plus programa inovacije i nove tehnologije u malim i srednjim preduzećima. Projekat se realizuje od juna prošle godine, a nosilac projekta je Naučno-tehnološki park Čačak. U Ivanjici je danas održana sednica Skupštine opštine. Detalje u prilogu Info Lige. Na skupštinskom zasedanju u Ivanjici danas je usvojen program rada ustanova Dom kulture i Centar za socijalni rad, a podršku je dobio predlog da magistar tehničkih nauka Momir Milovanović bude direktor javnog komunalnog preduzeća Regionalnog centra za upravljanje otpadom Duboko. Odlučeno je da lokalna samouprava otkupi 30 ari placa za potrebe grobnih mesta na Mazgitu. Ja moram izneti sav skupštine da jednostavno možda je malo bilo neprimereno da se priča o tim stvarima, pogotovo je jako osjetljiva kategorija, ne volim da se meša politika, da se politizuje cijela ta priča i smatram da je to bilo neprimereno i bespotrebno. Predsjednik opštine izašao i rekao, mi nismo htjeli da pričamo ni imenima, ničem, ali smatram da je bilo potpuno nepotrebno, pogotovo za govornicu skupštine, treba uvijek braniti njeno dostojanstvo. Tako da nadam se da toga više neće biti i nadam se da više neće mešati politiku, pogotovo kad su naše najosjetljivije kategorije u pitanju. Što se tiče za groblje, donijeli smo odluku, konačno smo donijeli odluku za situaciju koju imamo za grobna mjesta. Mislim da je sad u planu da se uzme 30 ari od 50 ari koje planiramo na groblju Mazgiti, konačno da proširimo i da rešimo problem koji tek, mislim da je već uveliko nastao, a tek dolazi, koliko ja vidim, u celom gradu i nadam se da ćemo u naredne 2-3 godine rešiti kompletan problem grobnih mjesta u Ivanjici. Današnje skupštinsko zasedanje ostaće upamćeno i po jednom izuzetno velikodušnom gestu. Naime, Dobrivoje Pantović poklonio je opštini Ivanjica parcelu u naselju Dubrava za potrebe izgradnje dečijeg igrališta. Predsjednik opštine Ivanjica Momčilo Mitrović zahvalio se na ovom nesvakidašnje lepom gestu i istakao ga kao primjer dobre prakse da se zajedničkim snagama puno toga može učiniti za budućnost naše dece. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije, do 19. februara sprovodit će međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Pored toga, Uprava saobraćajne policije će narednih dana sprovesti akciju pojačane kontrole svih učesnika u saobraćaju, s obzirom da se zbog državnog praznika Dana državnosti očekuje pojačan intenzitet saobraćaja na svim važnijim putnim pravcima u našoj zemlji. Pojačana kontrola svih učesnika u saobraćaju na većini putnih pravaca na teritoriji Srbije trajeće do 19. februara i bit će usmerena na sve prekršaje koji direktno utiču na bezbednost saobraćaja, izjavio je za Tanjug Dejan Stević, potpukovnik Uprave saobraćajne policije. U toku je prva centralna akcija, dakle od 10. februara, petka 10. februara do 19. februara nedelje, a i tokom praznika 15. i 16. februara, mi ćemo sprovoditi prvu centralnu akciju pojačane kontrole koja je usmerena ka otkrivanju svih onih prekršaja koji neposredno, odnosno direktno ugrožavaju bezbednost učesnika u saobraćaju. Na prvom mestu nepropisna brzina, alkohol, psihoaktivne supstance i nepropisno preticanje, a i svi oni ostali prekršaji.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova kontrolisali su preko 65.000 učesnika u saobraćaju i u dosadašnjem toku akcije otkrili i procesuirali preko 26.000 prekršaja, preko 13.000 nepropisnih brzina, preko 1.200 vozača pod uticajem alkohola, preko 60 vozača pod uticajem psihoaktivnih supstanci, istakao je Stević. Svakoga dana u ovoj akciji učestvuje i do 1.000 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova sa svom raspoloživom opremom i tehničkim sredstvima. Kada govorimo o opremi, sve patrole su opremljene alkometrima, droga testom i T-laserom, kao i FAMA-laserom, odnosno uređajima za merenje nepropisne brzine. On je dodao da je pored ove akcije u toku i međunarodna akcija u organizaciji Road Pola, odnosno mreže saobraćajnih policija Evrope, koja za cilj ima smanjenje bezbednosnih rizika saobraćaja vozila koje vrše komercijalni transport robe i putnika. U vreme praznika frekventnost je izražena na svim putnim pravcima. Tako da, prošle godine, za vreme ovog praznika, Dana državnosti, mi na sreću nismo imali stradali lica u saobraćaju. Možemo reći da je ovakva akcija, koja se sprovodi već periodično svake godine, a koja je usmerna, kao što rekoh, na ovu grupu prekršaja, donela rezultate. Zato smo se odlučili da stanje bezbednosti sačuvamo i za ovaj praznik tekuće godine. Prema njegovim rečima, ova vrsta akcije u okviru Road Pola sprovodi se 3 puta godišnje, a tokom poslednje akcije otkriveno je preko 6.000 prekršaja teretnih vozila i autobusa. Kazne za ove prekršaje su za pravna lica koje imaju objektivnu odgovornost od 30 do 200.000, dok su za fizička lica predviđene kazne od 10 do 50.000 dinara. Direktor Austrijskog kulturnog foruma i ataše za kulturu ambasade Austrije, Adrian Fajks, posetio je juče Gornji Milanovac. Cilj posete bio je da se unapredi saradnja između milanovačkih ustanova kulture i Austrijskog kulturnog foruma. Adrian Fajks, direktor Austrijskog kulturnog foruma i ataše za kulturu Austrijske ambasade, posetio je Gornji Milanovac sa ciljem da se unapredi saradnja između milanovačkih ustanova kulture i Austrijskog kulturnog foruma. Njega je najpre dočekao predsednik opštine Dejan Kovačević, nakon čega se uputio u Dom kulture, gde su ga predstavnici kulturnog centra informisali o radu, planovima i mogućnostima ove institucije. Već imamo lepu saradnju sa festivalom regeja ovde i video sam danas kakvi su ljudi profesionalci i kakve dobrih mogućnosti imamo ovde i siguran sam da ćemo napraviti i drugu saradnju sa Centrom kulture, na primer. Važno nam je da nudimo naš program Austrijskog kulturnog foruma i van Beograda, znači mi imamo filmski program, mi imamo izložbe, ali i muzički program i mislim da za grad kao je Gornji Milanovac, grad kulture i istorije, to će biti lepa saradnja između Austrije i Srbije van Beograda. Dragan Arsić, direktor kulturnog centra, podsjetio ovom prilikom da kulturni centar Gornji Milanovac već ima razvijenu međunarodnu saradnju i da će nastaviti u tom smeru i sa Austrijskim kulturnim forumom. Kao što znate, kroz Međunarodno bijenale umetničke minijature učestvovalo je dosta austrijskih umetnika. Također smo imali tu čast da su iz Graca, iz čuvene džez škole, učestvovali u koncertima u Gornjem Milanovcu i naravno ovo je prilika da pojačamo naše konekcije i kao i uvek da zasijamo u najboljem mogućem svetlu. Nakon obilaska Doma kulture, Fajksa je dočekao Aleksandar Marušić, direktor muzeja Rudničko-Takovskog kraja, a potom je otišao na Rudnik gde je posetio i Dom kulture Vojislav Ilić.
Srpska pravoslavna crkva i vernici danas obeležavaju Svetog Trifuna. On se slavi kao velikomučenik koji je postradao za hrišćansku veru, ne isključujući njegov značaj zaštitnika bračne ljubavi i vernosti, koje su deo hrišćanske propovedi. Prema hrišćanskom učenju, bračna ljubav je blagoslovena od Boga, a bračni zavet neraskidiv, o čemu svojim delima najbolje svedoče Hristovi velikomučenici, među kojima i Sveti Trifun. Svetog Trifuna slave mnogobrojni esnafi, vinogradari, mehandžije, a na liturgijama se pominje stradanje svetitelja Trifuna. Na ovaj dan vinogradari izlaze u vinograd da orežu barem jedan čokot vinove loze i poliju ga vino. Veruje se da će grožđe tako dobro roditi. Opština Ivanjica potpisala je ugovore sa 19 klubova i sportskih udruženja koje finansira sa ukupno nešto preko 29 miliona dinara. Lokalna samouprava opredelila je značajan deo budžeta za finansiranje sporta u Ivanjici, koji je za preko 4 miliona dinara viši nego prošle godine. Najviše sredstava dobije fudbalski klub Javor Matiz 6 miliona, zatim omladinski košarkaški klub sa 3 miliona 750 hiljada, zatim svi ostali klubovi. Neke novine jesu da klubovi koji nemaju toliko mnogo polaznika, jedan deo nabavke oprema i svih ostalih sredstava koji oni koriste u toku godine prebačeno na sportski savez, odnosno na centralizovanu nabavku, ne bismo radili pojedinačno nabavke za, da ne bi klub radio pojedinačno nabavke po naosob svaki. Tako da generalno, kao i svake godine, bilo je tu promjene sredstava po klubovima s razmjerom tome koliko su oni aplicirali, koliko su otišli u rang više ili rang niže takmičenja. Što se tiče same sportske infrastrukture, naša obaveza je zadatak i vizija da ove godine završimo gornji plato Jelića polja, odnosno da kompletno gornja površina Jelića polja bude završena. Tri multifunkcionalna terena plus veštačka trava koja je urađena i parking. Da, naredne godine nastavimo već sa donjim delom uređenja i sa izgradnjom gradskog bazena. Što se tiče ostalih terena, dobili smo izvođača za teren u Šljivićima i još uvek čekamo projekat za igralište, odnosno teren u Luku. Ugovorima su jasno definisana pravila o namjenskom trošenju sredstava, odnosno obavezama sportskih organizacija pri realizaciji godišnjih programa. Svaka pomoć koja dođe sa bilo koje strane je dobrodošla i da se zahvalimo lokalnoj samoupravi što su određena sredstva izdvojili za naš klub. Mi imamo 6 takmičarskih selekcija, dve selekcije školica košarke koje nisu takmičarske, početnike, 150 članova kluba, tako da za neke potrebe te dece da ih odvezemo na neka takmičenja, na lige, da platimo kotizacije, da platimo sudijske troškove, da nešto još od prateće opreme kupimo deci, je svakako značajna pomoć i treba uvek reći da se klub finansira još članarina dece i uvek imamo neku donaciju od prijatelja kluba, tako da sa svi te tri strane možemo da funkcionišemo za sada. Izašla je opština u susret pa su nam povećali, tako da mislim da je bit će okej. Imamo velika putovanja, daleka, hrana, ostale stvari, oprema, mislim da će podmiriti. Jedan od prioriteta opštine Ivanjica jeste razvoj sporta i uključivanje mladih u zdrave tokove života. Stoga će nastaviti da podržavaju i unapređuju sportske organizacije ovog grada. Rudnik će ove godine po 17. put biti domaćin sretenjskog turnira u stonom tenisu, na kome će učestvovati 50 takmičara. Igra se u muškoj i ženskoj kategoriji, a otvaranje je u sportskoj sali osnovne škole Arsenije Loma u 10 sati. Organizatori turnira kažu da očekuju dobru igru i druženje i smatraju da tradiciju bavljenja ovim sportom treba negovati. Također pozivaju ljubitelje sporta da dođu i bodre igrače. Organizatori sretenjskog turnira kažu da očekuju dobru igru, druženje i sportski duh i smatraju da tradiciju igre i ovog sporta treba održati. Ovaj naš turnir zamišljen je kao turnir bivših đaka osnovne škole Arsenije Loma Rudnik i tako i dalje napreduje. Ove godine će biti 50-ak igrača, velika podrška, odnosno i kvalitet ovoga što deca dolaze iz Beograda i igraju taj turnir sad kod nas. Ima tu i starijih igrača, ali mislim stvarno da ovo treba očuvati. Cilj turnira je promovisanje stonog tenisa koji se na Rudniku neguje i koji je među mladima vrlo popularan. Naš podmladak je već preuzeo mnogo stvari oko ovoga, da sam ja tu samo kao koordinator, ali naša deca to već rade
i sad sa mnom baš uspešno. Ma dosta zainteresovanih ima, neke smo morali da odbijemo. Turnir se igra u muškoj i ženskoj kategoriji, prijave su završene, a organizatori pozivaju ljubitelje stonog tenisa da dođu i bodre takmičare. Otvaranje turnira je u 10 sati u sportskoj sali osnovne škole Arsenije Loma. Na klizalištu sportskog centra Mladost u Čačku biće održana promocija hokeja na ledu. Gosti grada će biti članovi select tima iz Beograda, koga čine reprezentativci Srbije u ovom atraktivnom sportu uzrasta do 18 godina. Select tim čine reprezentativci Srbije do 18 godina. Sa oduševljenjem su prihvatili poziv da u ličnom kontaktu sa Čačanima prezentuju ovaj atraktivni sport koji je veoma popularan širom sveta. Momci se pripremaju za kvalifikacije svetskog prvenstva B2 koje će se u aprilu održati u Beogradu. Promocija hokeja na ledu će se održati na klizalištu Sportskog centra Mladost u sredu 15. februara sa početkom u 12 časova. Još jedna hajka na predatore biće organizovana na području Milanovačke opštine. Ljutovnički lovci za Sretenje najavljuju lov na lisicu i šakala. Lovačka sekcija Ljutovnica Klatičevo-Kalimanići na Sretenje 15. februara organizuje hajku na lisicu i šakala. Skup lovaca će biti od 7 do 8 časova ispred lovačkog doma u Ljutovnici, odakle će krenuti u lov na ove predatore. To je naša druga hajka na predatore. Od kad postojimo, hajku organizuje lovačka sekcija Ljutovnica Klatičevo-Kalimanići. Pripadamo lovačkom društvu tako. Želeli bismo da opet ponovimo, jednu hajku smo već organizovali i opet je na Sretenje. To je praznik i u firmama i verski praznik i koristimo priliku da organizujemo tu hajku. Pa pozivamo ovom prilikom kolege lovce da se odazovu, da dođu, da lovimo, da posle lova uživamo u druženju i da se proveselimo, da ručamo i tako. Nakon završenog lova planirano je druženje i ručak u restoranu Šumadinac. Iz Ljutovničke lovačke sekcije dodaju da će se birati najlepša lisica i najbolji strelac, za što će biti dodeljene prigodne nagrade. Da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U Srbiji će sutra ujutro na severu i zapadu zemlje kao i po kotlinama biti magle, dok se u ostalim krajima očekuje niska oblačnost. Magla i niski oblaci će se mestimično zadržati tokom prepodneva, dok se postepeno razvedravanje očekuje u drugom delu dana, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U Negodinskoj krajini i na planinama u toku celog dana biće pretežno sunčano. Vetar slab do umeren, severozapadni, u Negotinskoj krajini još ujutru jak, dok će krajem dana vetar biti u skretanju na slab jugoistočni. Najniža temperatura od minus 4 do plus 3, a najviše od 7 do 13 stepeni. Uveče i toku noći po kotlinama, dolinama i unizijama doći će ponovo do stvaranja magle. U četvrtak ujutru u većem delu zemlje će biti magle koje će se po kotlinama, dolinama reka i unizijama zadržavati tokom prepodneva. U ostalim krajevima očekuje se pretežno sunčano i još malo toplije sa dnevnom temperaturom do 14 stepeni. Od petka do nedelje biće umereno oblačno i toplo uz pojačanje zapadnog i jugozapadnog vetra, a kratkotrajna kiša očekuje se tek ponegde na severoistoku Srbije. Maksimalna temperatura od 13 do 19 stepeni. Na planinama se očekuje intenzivnije topljenje snežnog pokrivača. U nedelju uveče na severu, a u toku noći i u ponedeljak i u ostalim krajevima zemlje doći će do prolaznog oblačenja s kišom uz pad temperature i pojačan severozapadni vetar. Od utorka se u Srbiji očekuje suvo vreme uz delimično razvedravanje i ponovo toplije. U ordinaciji Juta Centar možete obaviti specijalističke preglede iz oblasti pulmologije, kardiologije, endokrinologije, vaskularne hirurgije, dečije kardiologije, radiologije,
dermatovenerologije. Najsavremenija ultrazvučna dijagnostika, spirometrija, kao i dijagnostika i lečenje sleep apnee. Mislite o zdravlju na vreme. Juta centar. Kralja Petra I, 30/3. Čačak. Jao, znate što je dobar ovaj parket? Kakav parket? To je laminat. Pa gde se ovo može kupiti? Kod Green Laminata. Posle Beograda, sada i u Čačku. Na kružnom putu, Bulevar Oslobodilaca 106, Konjevići, stari home shop. Novo u ponudi, sobna vrata. Po meri i u više dezena. Telefoni za informacije 032 54 59380 i 061 110 0205. greenlaminati.rs. Kupio sam laminat, tašti u inat. Pulmološka ordinacija dr. Aleksandar Radojević. Konsultantski pregledi i dijagnostika iz oblasti pulmologije za decu i odrasle. Ordiniraju dr. Aleksandar Radojević, pulmolog. Primarius dr. Nada Lazović, pulmolog. Od nedavno ordinira i doktorka Vera Marković, specijalista za dečje bolesti i subspecijalista za dečju pulmologiju. Pulmološka ordinacija dr. Aleksandar Radojević, Čačanski partizanski odred 5. Jer zdravlje je najvažnije. Uhvati najbrži zalet uz Superplan pakete i superbrzi internet. Gledaj najnovije domaće serije i nove zaplete. Napravi direktan pas do najjačih svetskih liga i kanala sa najboljim sportskim sadržajem. Odaberi svoj Superplan 12 meseci po 1 dinar. Supernova. Još jednom kratak pregled najvažnijih informacija. Naučno-tehnološki park Čačak podržava kompanije u procesu pripreme inovacionih i razvojnih projekata. Ataše za kulturu ambasade Austrije Adrian Fajks posetio Milanovac. Potpisani ugovori o finansiranju klubova i sportskih udruženja u Ivanjici. Na klizalištu Sportskog centra Mladost u Čačku promocija hokeja na ledu 15. februara od 12 časova. U Srbiji u sredu ujutru magla, popodne razvedravanje, temperatura do 13 stepeni. Gledali ste vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.